Udruga Zora predstavila je rezultate svog posljednjeg istraživanja u sklopu projekta Moje mjesto u zajednici. Izložene su potrebe i iskustva stanovništva Međimurske županije. U suradnji s partnerskim organizacijama u Zagrebu i Centrom za održivi razvoj iz Splitsko-dalmatinske županije, Udruga Zora je krenula s realizacijom projekta pod imenom Moje mjesto u zajednici. Projekt Moje mjesto u zajednici zapravo je jedan od mnogih u kojem se bavimo razvojem zajednice, demokratizacijem i zapravo pružanje onih usluga koje su ljudima potrebne. Dakle, svi projekti koje udruge provode temelje se na stvarnoj potrebi. Prvi korak je bio predstavljanje rezultata istraživanja koje su proveli anketiranjem čak 1028 ispitanika, od čega ih je iz Međimurske županije bilo 345. Cilj projekta je definirati potrebe koje zahtijevaju intervenciju u lokalnim zajednicama te iskristalizirati koje su to prioritetne potrebe građana. U Međimurskoj županiji prepoznate su 3 prioritetne potrebe: poticanje zaposlenosti i gospodarstva, učinkovitost javne uprave i institucija te prometna i komunalna infrastruktura. Međutim, ne staje sve na istraživanju. Udruga Zora kreće i s daljnjim aktivnostima koje su predviđene projektom. Biti će predavanje za studente na MEV-u i na učiteljskom fakultetu. Predstavljamo rezultate i pričamo o aktivizmu. Sva istraživanja pokazuju da su studenti najneaktivnija populacija, pa eto želimo ih na ovaj način uključiti. Zatim vezano uz gospodarstvo i poticanje zapošljavanja, 4.4. u suradnji s HZZ-om u Ticu imamo predavanje o radničkim pravima u praksu, dakle sve što oni zaposleni, ali i nezaposleni trebaju znati. Istraživanjem se pokazalo korisnim objediniti neke važne informacije u jedinstvenom obliku, pa su u Zori doskočili tom problemu, unatoč preprekama na koje su nailazili usput. Izradili smo jednu infobrošuru, odnosno letak, koji je naš prvi korak gdje smo ujedinili sve te informacije i praktički to je isplivalo kao jedna potreba. Znači sa svim uslugama koje građani mogu koristiti, od udruga, formalnih institucija, hitnih brojeva. To sam konkretno ja radio i tu su isplivalo dosta problema. Znači dok smo filtrirali te informacije i pogotovo provjeravali, znači to je tisuće i tisuće kontakata vjerojatno, tu se ispadalo da je jako puno njih neažurno, da ono što piše na stranicama internetskim od inspekcija do nekih stranica općina, znači uopće nije ažurirano, da ti ljudi više nisu, zamislite koji to problem građanima predstavlja. Koliko u stvari ovisimo o sluhu lokalne politike vidljivo je i svakodnevice koju živimo. Vjerujemo da ćemo zajedno s ostalim institucijama i udrugama pronaći neka rješenja koja će biti definitivno veliki pomak, a isto tako velike nade polažemo u Grad Čakovec i Međimursku županiju i ostale jedinice lokalne samouprave, jer za neke stvari koje muče građane dovoljno je samo jedna odluka koja nekad i ne košta toliko puno. Ono što je zaključak cjelokupnog istraživanja provedenog u 3 regije svodi se na jedno, a to je da je u svim regijama poticanje zaposlenosti i gospodarstva prioritetna potreba.